لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد. Naravno, s vremena na vrijeme je potreba da se čovjek napomeni, da se podsjetimo o važnosti rada za Allahovu vjeru, odnosno i te jedne islamske obaveze koja stoji na zajednici muslimana, odnosno na svakom muslimanu onoliko koliko je u mogućnosti. Ovaj puta, eto, ja ću pokušati možda malo da se osvrnem sa jedne tačke, odnosno da se dotaknem jedne tačke koja je vezana za rad na Allahovom putu, odnosno rad i hizmet Allahove vjere. U suri Ali Imran, u 175. ajetu, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nam kaže: innama zalikumu šeitanu yuhavvifu avlijaa فَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Kaže, to vas je samo šeitan plašio svojim pristalicama. To vas je samo šeitan plašio svojim pristalicama. I ne bojte se, nego se bojte mene. Nego se bojte mene. Zašto ovaj kuranski ajet i zašto na ovakav način da govorimo o radu za Allahu subhanahu wa ta'ala? Mi danas osjetimo da je, kada je u pitanju hizmet islamu, ovo je jedan od problema. I zato i želim da se osvrnem i da postaknem i sebi vas na razmišljanje o ovome, da li je ovo jedan od velikih problema ili prepreka da muslimani, odnosno muslimanska zajednica više ponudi od sebe, više da od sebe kad je u pitanju rad za islam. U ovom ajetu, u spomenutom ajetu, uzvišeni Allah govori, napominje vjernike, da će ih šeitan plašiti svojim pristalicama, nevjernicima raznih vrsta, licemjerima i tako dalje, koji će naravno pokušavati, koliko znaju i umiju i koliko mogu, da ulijevaju strah, odnosno da zastrašuju vjernike. Međutim, u ovom kuranskom ajetu dalje se spominje jedna veoma bitna činjenica: فَلَا تَحَافُوهُ, a nemojte ih se plašiti, وَحَافُونِ, nego se bojite koga? Uzvišeni Allah nas posjeća koga da se istinski bojimo? Njega. Uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Naravno, strah je prirodno stanje, nešto što čovjek doživljava. Međutim, onaj istinski strah koji čovjek osjeća i koji treba da bude prisutan kod njega je strah od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer ukoliko ne bude tako, onda će da u njega se instaliraju, mjesta nađu razne vrste drugih strahova.
Zato smo mi imali priliku, odnosno imamo priliku da čujemo kako su mušrici od mekanskog perioda pa nadalje obožavali razna božanstva, klanjali se i dan danas raznim božanstvima, njima se obraćali, tražili pomoć i tako dalje. Pa vidimo čak da oni koji istinski nemaju straha od Allaha i koji nemaju oslonac na Allaha, pribjegavaju raznim klasama varalica, raznim prevarantima, sihirbazima i tako dalje, koji im nude nekakvu lažnu nadu da ih mogu spasiti, zaštititi i tako dalje. Kada govorimo sa ovog aspekta rada za Allahu vjerom, mi imamo često puta na terenu primijetimo dvije krajnosti. Vidimo one koji pokušavaju da rade za islam, da nešto učine za islam, na taj način kako mi volimo često puta reći u svom govoru, kaže glavom hoće da razbije zid, hoće da glavom prođe kroz zid. Znači na silu, demonstrirajući time nekakvu hrabrost. Hrabrost mi znamo ne znači nemat nekakav plan, nemat strategiju, ne razmišljati. To ne znači hrabrost. Hrabrost se pokazuje u onom momentu kada je potrebno da čovjek ostane čvrst i postojan i ustrajan. A ne raditi i gurati stvari ispred sebe silom. Kako smo rekli, razbijajući glavom zid. A nema potrebe kad samo možda da se okrene malo ili učini korak dva na lijevu ili desnu stranu, naći će otvor kroz koji može da proći. I onda tumači svoju upornost i svoju požrtvanost za islam time što oni, eto, bez ikakvog plana, razmišljanja, strategije, idu i žele nešto da urade. I onda na kraju često puta se desi da napravi sami sebi, odnosno zajednici muslimana, medveđu uslugu. Mi to danas vidimo. Na mnogo primjera. Gdje čovjek napravi katastrofalan potez, napravi veliki belaj, niti je sebi koristio, niti nekome oko sebe, niti islamu i tako dalje, nego naprotiv, napravio svima ogroman belaj. Imamo drugu krajnost. Krajnost je zbog straha od drugih i nekakvih predrasuda, udovoljavanja drugima i čuvanja hatar drugima, ljudi u potpunosti ostavljaju i zanemaruju rad za islam. Pravdi se time da, eto, nije to baš i najpametnije da se radi. Ne možeš ti biti crna oca među bilje. Naravno, jedna i druga krajnost ne razmišlja i ne nalazi mjesta svim onim mudrim potezima koje je činio Božji poslanik selam. Strategijama koje je imao Božji poslanik selam. Vi dobro znate, čitali ste u siri Allahov poslanik selam, da određene strateške poteze koje je poslanik selam činio, su studirali kasnije, jel, izučavali razni stručnjaci. Kako je Allahov poslanik selam u određenim momentima tačno povlačio poteze koji su bili strateškog karaktera. I pokazalo se da su i tekako kasnije koristili muslimanima. Bilo da su to pitanje pregovori, bilo da su to bitke koje je vodio, bilo da su to
rješavanja ili bilo da je bilo karaktera rješavanja određenih društvenih problema, socijalni i tako dalje. U svemu je imao strategiju svog djelovanja. I šta je htio time u budućnosti. Međutim, mi danas vidimo one koji, jel takav pristup dešavanjima u životu smatraju slabosti, da je to jel, ljudska slabost i da muslimani ne treba tako da pristupaju problemima koji ih okružuju. Sada dolazi jedno pitanje koje uvijek kažemo, braće, ovo su stvari na koje se vraća svako od nas pojedinačno. Kakav je to život u kojem nema, pazite, kakav je to život, na što liči taj život? Život jednog vjernika u kojem nema hizmeta vjeri i zajednici muslimana. Kakav je to život? Živim od danas do sutra, a u mom životu nema ni jedna jedina stvar koju ja radim u interesu svoje vjere i svoje zajednice muslimana. Bilo da je to nešto malo, bilo da je to nešto većeg obima. Ali na što izgleda život tog vjernika? Mi kad se vratimo, nećemo navoditi primjer Božijeg poslanika sele. Nećemo uzimati četvorcu halifa. Uzet ćemo svakog onog najobičnijeg muslimana u životu Božijeg, koji je živio vremenu Božijeg poslanika sele. Kako su oni shvatali islam i svoj život? Svaki pojedinačno, znači, u njihovi, vi ćete brigu kako da on pomogne taj manet. Šta on da uradi? Kako on može od sebe nešto da se društvo ili, jel, vjera okoristi od njega? Nije bilo onih koji su sjedili ono što bi mi rekli našim jezikom, sjeo negdje u ćošak, prst u uho i ništa me više ne interesuje. Nema. Nema toga. Onda mi danas, a pazite njihove mogućnosti i vrijeme u kojim su oni proveli svoj život, je bilo tako jednostavno. Tako jednostavne, tako skromne mogućnosti. Ali pored svega toga, uspjeli su svako od njih da nešto doprinese. A onda dođemo u naše vrijeme, gdje možete iz svoje kuće, iz toplog doma, svojim autom, u kojoj kad sjedete, ako je zima, grije vas. Ako vam je hladno, ako je toplo, hladi vas. Udobno. Toliko mogućnosti da čovjek uradi dobra i onda nakon svega toga mi nađemo sebi izgovor da ne mogu ja ama baš ništa uraditi. To je naravno pitanje za svakog od nas pojedinačno. Neki to pravdaju i kaže, pa znaš šta, danas je teško vrijeme za muslimane. Vidi sad ova tehnologija, pa prati nas, pa gleda nas, pa snima nas, pa ovo, pa ono. A šta to ne mogu uprati kod nas? Šta to mogu uprati kod mene da ne valja? Ha? Ima li nešto?
Halo, ahi, imamo nobilsanog borca u teškoj situaciji, treba li pokrenuti akciju? Hoćemo držati halku Kur'ana? Mogu smo otići na ders? E, kirija nam za udruženje. Je li to problem? Je li to problem što nas oni mogu uprati, snimiti i šta ja znam neko? Ja radi toga da se bojim. Radi toga. Ako je to problem, onda mi živimo u vremenu diktature. Onda možemo okarakterisati da smo u sistemu, u diktatorskom sistemu, u kojem ne smiješ ni prikupljati novac da pomogneš siromašnog, ni bolesnog, ni da organizuješ i otvoriš udruženje i okupljaš omladinu, organizuješ, šta ja znam, onaj, razne opće društveno korisne aktivnosti. Ako je to problem, ja ne znam da šta ne bi trebao biti. I onda mi kažemo, pa eto, pa brate moj, ako smo na to spali, da se bojimo zbog ovakvih stvari, onda izgleda vrijeme faraona nije prošlo. Onda živimo u vremenu faraona. I mi razmišljamo i opterećujemo se takvim stvarima, a zaboravljamo ono što imamo u Kur'anu. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. In kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Wa in 'alaykum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ovi ajet i još mnogi drugi govore nam o praćenju i nazoru 24 sata u kojim ne izostaje ni ono što krijemo u svojim prsima. Ništa ne progovoriš, a da neko to ne prati. Nad svima vama, na svakom pojedincu, imaju zaduženi šta? Meleki pisar. Prati. Ako ništa ne ponudimo, ništa ne damo, šta će zapisati? Šta mogu zapisati? Neke osnove, nešto malo. Islam nam je dao sve. Mi kad se vratimo, Allah, studirajte sami sa sobom. Analizirajte koliko nas je musibeta, prošlo time što smo samo krenuli putem islama. Koliko je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala sačuvao mene i tebe musibeta samim time što nam je ponudio i dao ovu vjeru da se pridržavamo njenih načela. Zar vjernik treba zaboraviti kome je istinska pobjeda obećana od Allaha? Kome je obećana lijepa završnica? Za koga je Allah poslanik selem rekao da je svako stanje za njega dobro? To je rekao za vjernika. Pa subhanallah, ako izgubiš i dunjaluk, na ahiretu će sve biti nadoknađeno. Ako u društvu te degradiraju i obilježi zbog toga što ti želiš nešto ponuditi u svojoj vjeri, pomoć svojoj zajednici muslimana, na ahiretu će ti biti nadoknađena. Zašto nas to toliko brini? Sjetimo se Allaha poslanika alejhi salatu vesselam. Mi često govorimo o njemu. Donosimo salavat u namazu, van namaza. Malo vratimo se na njegov život. Kakav je bio njegov život?
nakon što je obznanio svome narodu da je poslanik? Jesu ga čekale rijeke meda i mlijeka? Nisu. Nuđene su mu i pozicija, i bogatstvo, i žene. Samo je nuđeno od ovog dunjaluka što čovjek poželi. Ništa nije prihvatio. Ništa nije uzeo. Samo da bi nastavio da izmeti misiji kojom bi Allah subhanahu wa ta'ala zadužio. Ibn Kajim, rahmetullah alej, spominje slučaj svoga učitelja, svoga šeha, Ibn Tejmije. Pa kaže, bio je uvijek čvrsti postoja. Bio je uvijek čvrsti postoja. Ustrajan. Kaže, kad bi se mi malo ono i zabrinuli i nasikirali i jednostavno kad čovjek osjeti nekakvu tegobu u svojim prsima, otišli bi naravno kod njega, pa kaže, on bi nam svojim nastupom, svojim savjetima, svojim riječima ojačao iman. Ojačao bi nam iman, vjeru u Allaha, ubjeđenje i oslonac na Allaha. Znači, svojim savjetima, svojim nasijetima. Mi umjesto da gradimo u svom okruženju gdje boravimo s ljudima koji združimo ovakvu jednu atmosferu, gdje odakle ćemo izlaziti samo jači, postojniji i čvršći. Bilo koji musibet, iskušenje ne smije poljuljati muslimanski saf. Nas jedan status na Facebooku zavadi. Mi se svadimo. I nekad, Allah mi, kad čovjek pročita neke stvari i neke komentare, boluje danima. Osjeća nekakvu tegobu. Danima. Zar ne bi trebalo biti obrnuto? Da kad sam s muslimanima i kad se družim i komentaršim, da osjetim, da se ispunim nekakvom snagom i elanom, da me motivišu, da idem dalje. Ne dešava se ono što je suprotno. Crpi moju energiju. Zato bezvrijednim stvarima ne treba pridavati ogromnu pažnju. Ne trebamo mi dodatno sebe plašiti onim stvarima koji ne zaslužuju takvo nešto. Pravilo je da veliki ljudi prelaze velike prepreke u životu. Zašto? Zato što su one u njihovim očima male. I ne koče ih. Nego oni koračaju dalje. Isto tako, šta šteti onome ko zna svoj put i zna svoj cilj i zna svoju misiju u životu, to što će neko dobacit ili reći nešto, uvrijedit ili opsovat, šta mu koristi, šta mu šteti kad on ide i korača svojim putem? Ništa. Nek priča neko priču koju želi, ti znaš čemu težiš i kud koračaš. I znaš svoj cilj do kojeg želiš da dođeš. On će svoje riječi nositi na sudnji dan, ali ti ćeš nositi ono što si uradio i ono što si dao od sebe. Ono što si poklonio. Ono što si žrtvovao od svog vremena, svog imetka i svojih mogućnosti.
Isto tako, ustrajnost, pa makar bila ona i u nečemu malom, i organizovana i jaka skupina pojedinaca, pa makar bili mali, makar ih bilo malo, malobrojni, da će i može da urodi velikim plodom. Vidite, faraon kad opisuje Musa alejhiselam i njegovu skupinu, kaže inna haula'i lashadhimatun qalilun. Kaže, to je, što bi mi rekli, malo njih, šaka i njih. Wa innahum lana lagha'idun. Oni su se kao eto rasrdili. Wa inna la jami'un hazirun. A mi smo, kaže, budni, mi smo spremni. I šta se desi? Vidite nasup faraona. A šta se desilo? U njegovoj kući odraste, u njegovoj kući, odraste čovjek koji će povesti narod protiv njega. Musa alejhiselam. U njegovoj kući. Faraon. Šta hoće? Ko su oni? Šta je? Šta glume? Pusti oba. Mi se ne bojim, mi smo spremni tak, na takvi. Šta se dešava? Musa alejhiselam, vođa, odrastao faraona kući. Ta jadni narod, u očima faraona, jadni narod, bespomoćni narod, u očima faraona, dobija bitku i pobjeđuje i nadlađuje tog faraona, koji je imao svu vlast. Imam Ahmed, rahmetullah alej, kada je zatvoren u zatvor, pa znate, kad jednom velikanu poput imama Ahmeda, kad se nađe u zatvoru i bude zatvoren, malo insan osjeti i tegobu, jel? Jedan takav čestit insan, kad ga zatvore ondje gdje bi trebali biti lopovi, kriminalci, on je najgore vrste ljudi. Osjetio je malo tegobu. I onda se susretni sa tu zatvoru sa jednim lopovom. I vidite, lopov ga nasavjeti. Pa kaže, bolan, ja ukradem nešto bezvrijedno. I do, zatvori me ovdje i onda me, što bi mi rekli, izmlati. Bolan, ti si ovdje došao zbog nečeg velikog. Kad, ako te budu, osjetit ćeš prvi puta kad te udari bićem, drugi put, kasnije kad ne osjećaš više. Kasnije i ne osjećaš više. Imama Ahmeda posavjetovao je jedan lop. Zbog toga savjet svima nama. Put ka džennetu opisan je takav da je prekriven, što bi mi rekli, nezgodnim materijalom. Nije popločan pločama, nego iskušenjima i tegobama. Onaj ko zakorači tim putem, nek ne očekuje mermerne ploče, jer ih neće naći. Biće to oštro kamenje. Ali cilj je vrijedan toga. Nemojte da nam prilike pored nas prolazi. Prilike da uradimo nešto za svoj džennet, za svoj ahiret, a da mi ostajemo i nijemi slijepi prema tome. Nemojte da dozvolimo
da nam se život svede na one najobičnije stvari, što bi mi rekli dan i komad. Šta ću pojest, šta ću obući, gdje ću izaći, gdje ću potrošiti i tako dalje. Dajte da odvojimo nešto iz ahireta, svog vremena, svog znanja, svog potencijala ili svog imetka. Toliko nas ima da svako uzme malo na sebe ovog tereta, puno toga bi moglo da se vrati. Puno. Samo malo. A vallaj, kad čovjek vidi koliko malo organizovana skupina muslimana napravi hajra, Allaha mi, tek bi robio od radosti. Samo jedna skupina muslimana kad se organizuje, pa manja bi. Koliko hajra se uradi. Hajde da i mi svi od sebe nešto damo za ovaj projekat koji se zove Islam. Hajde da uzmimo sebi u emanet, da motiviramo i drugi. Pa koliko toliko. Ali ja mogu jedan dio, mogu nešto, toliko od mene i toliko su moje mogućnosti. Prilike ima, potrebe ima. Mi znamo da zajednica muslimana je uvijek potrebna, da joj se pomogne, da se pobrine o njoj, da radimo na tebe, da se ona pređuje iz dana u dan. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas pomogne na putu dobra, na putu hizmeta ovoj vjeri, da nam oprosti, nama, našim roditeljima, našim bližnjima i svim muslimanim muslimankama. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas okupi dženetu kao što nas je okupio ovdje na dunjalku. Amin, rabbel alamin. Wa ahiru da'wana, alhamdulillah, rabbel alamin.